Hvala, pozdravljam vas predsjedavajući, članove vlade, kolege poslanike, druge goste. Na samom početku moram zaista izraziti jedno čuđenje prema vama, predsjedavajući. Ne razumijem šta je razlog da vi dođete da vodite sjednicu i da je iz aviona vidljivo da pokušavate da prođete sa što manje rasprave, da što više začepite usta nama iz opozicije. Način na koji ste sad odigrali ovo da zaustavite raspravu na 8 objedinjenih tačaka, to je, da vam kažem, ja nemam riječ za to, ali neka to bude vama na duši, vi to nosite, ali mislim da je to pogrešno. Vi ste mlad čovjek koji treba još dugo, vjerovatno, da djeluje u javnom životu Republike Srpske. Ja vas pozivam da doprinosite više dijaloga, više priče, a ne da zatvarate ljudima usta. Nije to normalno. Evo, šta, opet smo dobili šansu da kažemo. Ne možete, tako se to ne radi. Ovo su druga vremena. U redu, gospodine Cenada, hvala dobro, nema vam veze, sugestijama. To je vaša, molim vas sad da se vrate na temu dnevnog reda. S obzirom da niste nam dali mogućnost, tada ja moram nekoliko riječi reći, iako su to očigledno i povezane teme, o ovom povećanju plata. Jasno je svakome i ne trebamo mi ovdje s lijeve strane da objašnjavamo da je u pitanju čisti izborni trik. Jasno je također da ćemo mi to podržati. Zašto? Pa zato što plate su trebale da budu povećane i prije i za još mnogo veće iznose. I naravno da niko normalan, bez obzira da li su izbori za 3 mjeseca ili nisu, da li je političar ili se bavi nekim drugim poslom, treba da podrži u vrijeme ove katastrofalne skupoće i ove jedne užasne ekonomske situacije, treba da podrži makar i ova minimalna mikro povećanja plata. Ali ja moram da skrenem pažnju da ovo jeste izborni potez. Ovo jeste vaša jedna naivna želja da ljude koje maltretirate 16 godina kupite sa 100 maraka. A šta ste napravili u međuvremenu? Jedno srušeno, siromašno društvo. Šta, zanosite se kad izađete u centar grada pa vidite ove Audije, BMW i Mercedes i druga vozila i ubjeđujete sebe da ste napravili jedno dobro, lijepo društvo, da svi dobro žive. Pomjerite se malo od centra. Otiđite malo u druge gradove. Ili ako hoćete, uđite u strukturu ko vozi ta auta. Ili su auta institucija vladinih, ili su ljudi koji crpe novac iz budžeta vaši tajkuni. U 90% slučajeva. Čast i skidam kapu svim privatnim preduzetnicima, svim firmama koje imaju na svojoj prihodovnoj strani 100% prihode koji nisu vezani za budžet i za tendere. I onda nek voze bilo šta i neka imaju šta hoće. A vi ste napravili siromašno društvo i obogatili samo mali broj porodica. Dopustili ste da se krade na način na koji se nikad nije kralo u čitavoj Evropi. Ovo kad se počne otvarati poslije oktobra. Ja moram narod pripremiti. Narod će doživjeti šok. Ima naravno korupcije i na zapadu i u drugim zemljama. Na visokom nivou. Ali mi smo ovdje imali slučaj prije neki dan u jednom državnom preduzeću. Čovjek koji je treći, četvrti u hijerarhiji je umro na ostavinskoj raspravi. Je bilo 7 miliona maraka njemu na računu. Mi imamo slučajeve da po Istri, po Portorožu i nekim tamo drugim destinacijama naši ljudi koji su neki pomoćnik šefa nabavke u nekom fondu državnom kupuje nekretninu od 1,5 milijuna evra. E to ste vi napravili. I znate šta sad kažete kad ste to sve radili tako 16 godina? E evo vam po 100 maraka, glasajte ponovo za nas. Pa nije narod baš toliko lud. I jeste, tačno je. Osjeti se to u zraku, svi to već znaju od Banja Luke preko Sarajeva do Beograda, pa u svijet, da ovdje 2. oktobra dolaze promjene. SNSD ide u opoziciju. Konačno se sklanjate. I u tom kontekstu, ja moram reći da me poprilično čudi da ste, evo, nakon svega ovog što ste radili 16 godina, odlučili se i za ovaj potez danas. Ajde, na kraju još malo da uzmemo za ova 3 mjeseca. Pa šta je, molim vas, lijepo, šta drugo ja vas da pitam na bazi ovog
što ste napisali oko povećanja kamata za koje će se Republika Srpska zaduživati, nego samo jednu rečenicu. Ljudi, da li ste vi normalni? Pa ljudi, da li ste vi normalni? Šta drugo vas pitate? Ja vjerujem da u ovoj sali i ovi ljudi koji nas slušaju i gledaju, vjerovatno nema niko da se nije bar nekad negdje za nešto zadužio. Vi sad nama govorite da je normalno da se Republika Srpska u unutrašnjem prometu zadužuje na 6% kamatu, a prema vani 9%. Pa ljudi, te kamatne stope danas dobije svaki odrastao čovjek u Republici Srpskoj koji je kreditno sposoban. I sad to i više treba da plaća Republika Srpska, koja je republika sa budžetom, sa svim mogućim garancijama za zaduženja, sa jednom stabilnošću države praktično. I mi sad treba da glasamo da vi podignete kamate i da se tako zadužujete. Zašto? Da ponavljate londonsku berzu i sve one druge stvari gdje nema dileme da je bilo takozvanog ugrađivanja i da su ljudi privatno milionske iznose zaradili za sebe u svoje džepove iz tih transakcija. E sad vam je malo ovo što je zakonski okvir, pa hajte da mi vama dopustimo da dignete te kamate, da se može još više u širokom otkosu pokupiti tih para. Dakle, ovdje se radi o jednom, mislim, da nije tragično, bilo bi smiješno, prijedlog koji dajete. Pa ko plaća ovolike kamate? Hajte mi recite, je li ko od vas trenutno pod kamatom od 9%? Naravno da nije. Ali ajte, dajte vi nama da se mi zadužujemo, jer vas baš briga. Što reče predsjednik vaše stranke jednom prilikom, šta nas briga, nećemo mi vraćati. To je tačno, doduše. Druga stvar, ovim zaduženjima koja slijede, najviše će se opteretiti mladi. I ja želim posebno da pozdravim sve mlade ljude koji su pozvani ovih dana da se registruju za ovu podršku takozvanu vlade Republike Srpske i da im pošaljem jasnu poruku. Nemojte slučajno da vas neko nagovori da se ne prijavite i ne uzmete taj novac. To je vaš novac. I niko ne može preko toga da utiče kako ćete glasati. Glasajte po svojoj savjesti, a novac obavezno uzmete. I ovi sad 100 maraka i u septembru. A ja želim da ponovim još jednom ono što smo već objavili više puta i još jednom da kažem. Svako ko se registruje i ko ispunjava uslove za ovo, u 2023. godini iz novog budžeta Republike Srpske, od nove vlade Republike Srpske, dobit će 500 maraka jednokratno. Nova vlada Republike Srpske bavit će se sistemskim rješenjima. Neće biti ovih helikopterskih para, kao što su ove takozvani. Ali ćemo svakome mladom čovjeku iduće godine isplatiti po 500 maraka kao simbol kraja ove tragične vlasti koja završava. Kao znak podrške i zahvalnosti i njima što su bili dio promjena. I ja to čvrsto obećavam, to će vam biti sigurno tako u svakoko, dakle, sada se prijavi, iduće godine naplatit će iz budžeta, predviđat ćemo za to 500 maraka iduće godine. Vrlo lako i vrlo brzo će se taj novac naći, zaustavit će se Prointer i druge ove dvorske firme samo jednu godinu, jer oni ne rade poslove preko kojih država funkcioniše, to su sve dodatni fantomski poslovi preko kojih se samo izvlači novac. Dakle, zaustavljajući kriminal, zaustavljajući ova potpuno nepotrebna davanja, obezbijedit će se novac za to i neka svako zna, uzmite ovaj novac sada i dobit ćete i ovi 500 maraka. Tako da potpuno rasterećeni mladi ljudi mogu da se bave svojim poslom, da studiraju, rade, uče i da na izbore izađu onako kako oni misle da treba, kako oni vide iz svog srca, iz svog mozga, bez ikakvog pritiska. Druga stvar zašto je važno da se ovo danas ne usvoji, jeste zato što vi uporno trošite novac i sve krijete od javnosti. Podsjećam još jednom, bilo bi lijepo da je premijer Višković umjesto u hodniku ovdje unutra i da čuje. Još uvijek nismo dobili odgovore na pitanje ko su kupci naših obveznica na londonskoj berzi. Zašto to krijete? Krijete zato što je lopovluk u pitanju. Objavite ugovor za izgradnju autoputa Banja Luka-Prijedor. Zašto ga nema? Zato što je lopovluk u pitanju.
Pa onda pustite Kineze da kažu oni, da, mi smo rekli da ne može. Pa ko ste vi ljudi? Prvo, nova vlada Republike Srpske, evo vam još jedno obećanje, čvrsto obećanje. Nijedan ugovor neće potpisati sa bilo kim ko ima želju da ugovor bude tajan. A šta je to falilo vama uraditi? Pa ne možete, ako ugovor se ne može sakriti, onda ne možete raditi to što radite. Korona nabavke, još uvijek nemamo informaciju. Koje su firme se toliko obogatile? Postali milioneri ljudi preko noći iz SNSD-a ljudi i bliski njima. I zbog svih tih stvari, i to je jedan razlog zašto ovo ne treba podržati. Sljedeća stvar je što smo u najgoroj međunarodnoj poziciji trenutno što se tiče Republike Srpske od njenog nastanka. Vidjeli ste ko su naši partneri, s kim se priča, s kim se sastaje, s nekim talibanima, Donjeck, Lugansk, Sjeverna Koreja, to je neki oblak međunarodnog okruženja našeg. I normalno je da onda neće niko da vam da novac, nego diži kamatu da bi nekoga tako privukli. Pa nisam to ja rekao, nego su juče svi mediji u Srbiji, valjda ta Srbija je naša Srbija, iako ste vi često u posljednje vrijeme protiv nje, ali svi mediji u Srbiji juče su objavili, pogledajte naslove, 120 miliona eura uskraćeno Republici Srpskoj zbog SNSD-a. I šta kažete vi? Ajmo diži kamate, mi ćemo se zaduživati, nema veze što zbog naših gluposti zaustavljaju nam pare izvana. A nisu to bezvezne pare. Imaju, tačno se znaju, sela od Lijevče polja do Hercegovine koja danas nisu dobila vodu, a trebala su dobiti vodu zato što ovog novca nema. Ili nisu dobili put. I zato ovo sve je jako, jako povezano. Zbog vaših grešaka, zbog vaših gluposti, zbog vaših promašaja, ajde diži kamatu. Samo diži kamatu da mi povlačimo novac, samo da se nekako preguraju izbori. A da ne spominjem akcize, i vrijeme je da se to još jednom kaže. Od 17. marta, kada je samo i jedino SNSD u Domu naroda parlamentarne skupštine bio protiv ukidanja akciza, od 17. marta, evo, 3,5 mjeseca, skoro 4, narod plaća svaku litru 50 feninga više, dakle, samo zbog SNSD-a. I ne mogu da vjerujem, žao mi je što nema ministra Ćorića, koliko mora biti licemjere, koliko moraš imati obraz John, koliko moraš biti drzak da juče izjavi, jeste, bilo bi dobro da su akcize ukinute, ali to nije urađeno gore na BH nivou. Ma nemoj. Tačno je, nije urađeno na BH nivou. Ali nije urađeno samo zato što je SNSD bio protiv. Svaki dan, narod to treba da čuje još jednom, svaki dan, od 17. marta svaku litru koju platite, košta vas 50 feninga više, samo zato što je SNSD bio protiv ukidanja akciza. Na kraju, ne treba podržati ovaj zahtjev vlade. Ne treba dozvoliti da se kamata koju će ovi građani i sljedeće generacije plaćati ovako dramatično poveća, jer je to bezobrazluk, pokrivanje njihovih promašaja i stavljanje dodatnog utega na vrat, na leđa naših ljudi koji su već za ovih 16 godina dovoljno i obespravljeni i osiromašeni i ubijeni u pojam od strane vas iz SNSD-a i vaših partnera. Zadržat ću ostatak vremena.